Dinar prema evru vredi isto kao pre mjesec dana, a na godišnjem nivou i u odnosu na početak godine je jači za 0,2%. Indikativni kurs dinara prema dolaru je ojačao u petak za 0,3%. Dinar je prema dolaru slabiji za 2,2% na mjesečnom i za 15,6% na godišnjem nivou, a u odnosu na početak godine je u padu za 11,4%. Donosimo vam detaljniji pregled kursne liste za ponedjeljak 5. septembar. Najviše dinara za prodat evro nuđeno je u Addiko banci 116,18, dok biste najmanje dinara pri prodaji evra dobili u banci Intesa 114,42. Najpovoljnija za kupovinu evra bila je Addiko banka 118,53 dinara za evro, dok je Eurobank direktna bila najnepovoljnija 120,29 dinara za evro. U menjačnicama u gradu evro je otkupljivan za 118, dok je prodavan za 119 dinara. Za američki dolar najmanje dinara nuđeno je u banci Intesa 112,74, dok je najpovoljnija za prodaju dolara bila Eurobank direktna 116,30 dinara za dolar. Najviše dinara pri kupovini američke valute trebalo je izdvojiti u Addiko banci 124,60, dok je najmanje dinara uzimala banka Poštanska štedionica 121,04 dinara za dolar. Za švajcarski franak danas je najmanje dinara nuđeno u NLB komercijalnoj banci 114,63, dok je najpovoljnija za prodaju bila Eurobank direktna 118,25 dinara za franak. Najviše dinara pri kupovini švajcarca trebalo je izdvojiti u banci Intesa 126,69, dok je banka Poštanska štedionica za 3 dinara i 62 pare bila povoljnija 123,07 dinara za franak.